İslamet. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdu ve şükrü lillahi rabbil alemin ve efdalus salati ve etemmu teslimi ala seyyidina ve nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Hvala uzvišenom Allahu Jalla Shanhu na svim njegovim ni'metima i blagodatima s kojima nas je on iz svoga obilja obasuo, a posebnu zahvalnost mu iskazujemo što nas je uputio stazama Islama i učinio pripadnicima umeta pejgamberovog sallallahu alaihi ve sellem. Allahu smo neizmjerno zahvalni i na tome što nam je darovao zdravlje i život i omogućio da evo dočekamo i ured ispratimo još jedan plemeniti mjesec Ramazan u kojem se kriju nebrojene Allahove dželašanu blagodati i ljepote povlastice za vjernike. Kao što znamo, uzvišni gospodar Allah dželašanu u ovom mjesecu je propisao jedan od temelja našega islamskog vjerovanja, a to jeste post, koji je imao za cilj da eliminiše griješenje iz našega života ili u najmanju ruku da reducira to griješenje. Nakon što prođe Ramazan, ako se pitamo koliko je on izvršio utjecaja na naš život i na naše ponašanje, najbolje ćemo to vidjeti i pokazati kakav naš način života će biti poslije Ramazana. Ako smo mi eliminisali određene grijehe koje smo prije činili, znači Ramazan je izvršio pozitivan utjecaj. Ali ako smo se odmah poslije Bajrama vratili starom načinu života, onda možemo slobodno kazati da Ramazan nije u pravom smislu riječi izvršio onaj plemeniti utjecaj. Vidite, u Ramazanu Allah uzvišeni dadne posebnu atmosferu, pa ljudi i klanjaju i poste i u džamiju dolaze i Kur'an uče i zikire i dove, upućuju gospodaru, troše na Allahovom dželešanu putu. I sad se postavlja pitanje kako taj postignuti žar i intenzitet vjere sačuvati i poslije Ramazana. Da bi to čovjek postigao, nužna je jedna osobina koja se mora nalaziti u svakodnevnom životu čovjeka, a to je sabor. Jer ništa značajno i ništa važno u životu čovjeka ne može se postići i ne može se uraditi bez sabora. Uzvišeni gospodar Allah dželešanhu sabor spominje na 105 mjesta u Kur'anu Kerimu. Ne bez razloga, upravo s razlogom da ukaže koliko je on značajan i koliko je on važan u životu svakoga muslimana. Vidite, poslanik alejselatu vesselam u nekim hadisima, u nekim predajama navodi se da je Ramazan i mjesec sabura. A zašto je mjesec sabora? Pa valja tokom cijeloga dana trpiti od gladi i od žeđi, postiti, suzdržavati se da bi čovjek postigao svoj cilj. Ramazan, kao što rekao, je posebna škola, poseban trening kojim se vježbamo da bismo dostigli nivo, odnosno da bismo dostigli deređu meleka kao bezgriješni duhovni bića. Jer kao što oni niti jedu, niti piju, niti imaju svojih prohtjeva, nego su stalno u pokornosti uzvišenom gospodaru Allahu Đelešanu, i mi postojeći sustežit se i od jela i od pića i od svojih prohtjeva i iskazujući svoju pobožnost, nastojimo oponašati ta duhovna bića i nastojimo na taj način dosegnuti njihov nivo. Dakle, da bismo postigli to i da bismo u kontinuitetu vjerovali, mi moramo posjedovati osobinu sabura. Jer, braćo i sestre, koliko je učenika i studenata i ljudi u biznisu vrlo talentovani, vrlo nadareni, da kažemo, ostalo na nivou prosječnosti zbog toga što nisu imali sabor. S druge strane, koliko je prosječnih studenata i učenika i biznismena uspjelo u svome životu zahvaljujući ustrajnosti, zahvaljujući saboru. Ukoliko nastavimo ovako kako smo djelovali u mjesecu Ramazanu, mi ćemo biti jedna privilegirana skupina, privilegirana grupa među Allahovim robovima koje Allah dželle šanuhu opisuje u svojoj knjizi kad kaže:
إِنَّ الَّذِينَ قَالُوا رَبُّنَ اللَّهُ ثُمَّ اسْتَقَامُوا تَتَنَزَّلُ عَلَيْهِمُ الْمَلَائِكَةُ أَلَّا تَخَافُوا وَلَا تَعْزَنُوا وَأَبْشِرُوا بِالْجَنَّةِ الَّتِي كُنْتُمْ تُوْعَدُونَ. Oni koji izgovore i koji kažu Allah je naš gospodar, a zatim na tome ustraju, mi im spuštamo meleke koji ih bodre i koji im govore: nemojte se ničega bojati i nemojte ni za čim tugovati. Budite obradovani sa džennetom koji vam je obećan. Pa dalje uzvišeni kaže: nahnu evlijaukum fil hajati dunja wa fil ahire. Mi smo, meleki će kazati, vaši štićenici i na ovom i na budućem svijetu. Velakum fiha ma teštehi enfusukum. I u tom obećanom džennetu imat ćete sve što vam duše vaše zažele. Pa ko ćeš veću privilegiju, ko ćeš veću blagodat od Allaha uzvišenog da te Allah svrstava među ovu skupinu ljudi, među ove ljude koje meleki prate, koje meleki bodre, kojima meleki garantiraju sigurnost od svih nedaća, od svih problema i svega ona čemu su izloženi drugi ljudi. Jedan od ashaba je došao Allahovom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i kazao mu: Allahov poslaniće, posavjetuj me pa da više nikad nikoga ne upitam za savjet poslije ovog tvog savjeta. A poslanik alejhi salatu ve selam je kazao: kul amantu billahi thumma istaqim. Reci: vjerujem u Allaha, a zatim ustraj na tome. Ovim se želi pokazati i iskazati potreba i važnost i značaj našeg kontinuiranog vjerovanja, a ne samo vjerovanja i pobožnosti i pokornosti Allahu dželle šanuhu uz Ramazan. Kao što je jedan alim kazao: nemojte biti robovi Ramazanu, budite robovi Allahu dželle šanuhu, jer Allah od nas zahtijeva pokornost i poslušnost u svakom trenutku, u svakom danu i tokom cijeloga našega života. Oni koji budu u kontinuitetu iskazivali svoje vjerovanje, oni će doista osjetiti slast toga svoga vjerovanja. Inače, površan odnos naspram naše vjere nikad ne omogućuje ljudima da oni u punom kapacitetu uživaju u njoj. Zato nas uzvišni Allah dželle šanuhu postiče i upozorava i kaže: huzuma atejnakum bikumve, ono što smo vam dali čvrsto, beskompromisno, bezrezervno podržite. E zato, braćo moja draga i sestre, mi ma gdje bili, ma gdje, gdje živjeli, ma šta radili, mi smo upućeni na Allahov din koji je sastavnica našega bića. Jer mi bez svega možemo, ali bez Allaha i njegove vjere ne možemo. Zato molim uzvišnog Allaha dželle šanuhu da ovaj Ramazan bude prekretnica u našem životu, pa da oni koji su klanjali uz Ramazan nastave klanjati. Da one sestre koje su se pokrile uz Ramazan da ne skidaju svoj hidžab. Da oni koji su ostavili alkohol zbog Ramazana i dalje se distanciraju od tog poroka. Da oni koji su sustezali se od besposlena i lažna govora suzdavaju svoj jezik i da i dalje čuvaju ga od neprimjerena i nedostojna govora. Da oni koji su iskazivali svoju plemenitost kod trošenje, kod pomaganje svih korisnih stvari u našem životu, među našim muslimanima, među vjernicima, to nastave činiti. Da oni koji su dolazili u džamiju ne zaboravljaju te Božije kuće i ne čine je garibima, jer je poslanik alejselatu vesselam kazao: tri su gariba džamija u koju se ne dolazi, dobar čovjek u lošu komšiluku i Kur'an u prsima silnika. Molim svemilosnog Allaha dželle šanuhu da nam dadne snage i volje, pa da istim žarom i istim intenzitetom nastavimo djelovati i raditi kao što smo to radili uz Ramazan. I molim svemilosnog gospodara da Ramazanski bajram dočekamo očišćeni od grijeha i u Allahovom dželle šanuhu zadovoljstvu i oprostu. Ekulu kavli hada, ve estagfirullah li ve lekum, ve selamu alejkum.